Prvi korak na putu ka pametnoj potrošnji i otvaranju štednje bio bi upoznavanje sa osnovnim pojmovima, poput toga šta je to račun u banci, kako se otvara, šta je štednja, šta kredit, koje su kamatne stope na štednju, kao i koje vrste štednje postoje. Imajući u vidu da je jačanje finansijske pismenosti nezaobilazni dio politika centralnih banaka, pa tako i Centralne banke Crne Gore, iniciramo i sprovodimo brojne aktivnosti u pravcu podizanja nivoa informisanosti i finansijskog znanja u društvu, kako bi se na taj način postiglo što bolje razumijevanje centralnog bankarstva, sigurnosti bankarskog sistema i značaja finansijske stabilnosti. Brojne aktivnosti uključuju organizaciju seminara, predavanja, debata, posjeta obrazovnim ustanovama svih nivoa sa ciljem širenja znanja i vještina vezanih za mudro upravljanje novcem. U Muzeju novca Centralne banke Crne Gore se sprovode aktivnosti iz oblasti edukacije djece i mladih u vidu predavanja, radionica, prezentacija, filmskih projekcija i drugih interaktivnih sadržaja. Svakako, najznačajnije akcije i kampanje kojima Centralna banka Crne Gore utiče na podizanje nivoa finansijske pismenosti su Svjetska nedjelja novca, Nedjelja štednje i godišnja nagrada Centralne banke Crne Gore. Također, i komercijalne banke u finansijskom sistemu Crne Gore posvećene su podsticanju štednje građana i u tom kontekstu pružaju brojne pakete i oblike štednje.